DC North je najveći carrier neutralni podatkovni centar u Hrvatskoj. Kao jedini podatkovni centar u Hrvatskoj s uptime Tier 3 facility certifikatom, stvorili smo IT prostor od 2000 kvadrata, podijeljenih u 6 modula s ukupno 4 MW snage. Schneider Electric nam je ponudio kompletna rješenja u pogledu kibernetičke sigurnosti, upravljanja energijom i tehničkih standarda. Za energetski zahtjevan prostor poput našeg, odabrali smo Schneider Electric kompletan paket. Trihal transformatori, Prisma razvodni ormari, Canalis sabirnički sustavi i Galaxy VL UPS s litijon baterijama. Prvim takvim sustavom u našoj regiji. Ova inovacija donosi veću dugovječnost, lakše održavanje i značajnu uštedu prostora. Litijon baterije pružaju visok stupanj pouzdanosti i fleksibilnosti, omogućuju nam da pružamo kontinuiranu uslugu čak i u slučaju nepredvidivih prekida napajanja. Schneider Electric nam je omogućio uvođenje EcoStruxure Power Monitor i GeoSCADA sustava koje nam daju precizan uvid u sve ključne podatke o energiji na razini cijelog centra. Ova rješenja omogućuje praćenje i optimizaciju svakog ormara u centru što priličava našu operativnu učinkovitost i sigurnost. Zahvaljujući GeoSCADA sustavu možemo brzo reagirati na promjene, optimizirati potrošnju i smanjiti operativne troškove. Osigurali smo psihološki mir i povjerenje u isporuku visoko pouzdanih rješenja, što naši korisnici posebno cijene. Ovaj projekt, vrijedan 17 milijuna eura, pokazuje našu predanost razvoju ICT sektora i strateških investicija u regiji. Sa Schneider Electricom gledamo prema budućnosti, znajući da zajedno gradimo infrastrukturu koja je održiva, inovativna i spremna za izazove.